Nastavljena je ekshumacija na deponiji smeća u sarajevskom naselju Buča Potok. Pretpostavlja se da bi se na ovom lokalitetu mogli nalaziti posmrtni ostaci žrtava srpske nacionalnosti stradalih u proteklom ratu. Ekshumacijom po naredu Suda Bosne i Hercegovine rukovodi tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Da na mjestu gradske deponije, kako tvrde porodice nestalih iz Republike Srpske, ne postoji nikakva niti primarna niti sekundarna grobnica, potvrdio nam je Institut za nestale osobe Bosne i Hercegovine. Niti jedan skelet nije pronađen, tek dijelovi rebara i pršljena za koje se pretpostavlja da su medicinski otpad. Trenutno nema masovne grobnice, ono što je činjenica da su pronađene tri sitne kosti. Dakle, preko 130.000 tona smeća je pretraženo mašinski bagerom, rađeno je vrlo intenzivno. Sada se radi ekshumacija i mašinski i ručno, pretražuje se i dalje ovaj isti lokalitet i sigurno je da će trajati jedan određeni period, najvjerovatniji duži period, dok se ne pretraži ova gradska deponija. Ono što zbunjuje u cijeloj priči jeste to da deponija na kojoj oni sada kopaju nije ni postojala tokom rata, te se nalazila upravo na borbenoj liniji, nedostupna i jednoj i drugoj strani. Svo smeće tokom rata odlagano je na improviziranoj deponiji na domak Sarajevske žice, a tek kasnije je izmješteno na deponiju na kojoj se sada kopa i za koju tvrde da je korištena tokom rata. Iako ne postoje nikakvi materijalni dokazi da su na ovoj lokaciji ubijani sarajevski Srbi te bacani u đubrište, Udruženje nestalih lica iz Sarajevsko-romanijske regije Republike Srpske ne odustaje.